i uspjeli smo izdržati, uspjeli smo se obraniti. Bilo bi fenomenalno. Ovo je napad za pobjedu. Ja sam posjedom do kraja. I kad bi probali uputiti šupi, daj ostavi da nam je u... Šta ga maltretiraš? Nije, ovo je sve što je prišao. Ovo je Nikita, šutite! Ovo je napad za pobjedu. Ko je to? Ključan je pan. Ko je zavio ovo pobjedio? Ajmo, ajmo, desi. Ajmo, ajmo. Pozicije, Horvat se hrabro probija, ali ipak nije otišao. Neće pasiva. Još jednom zlatko hova. Nisu imali ni pol minute. Ne! Ne mogu vjerovat! Ne, pa ne. Minute prije kraja. Norveška ima... Ka? Ka? Veliku priliku. Ne, ne. Ne mogu, ne mogu se. Ne mogu se. Nije uputili šut. Mogu je pogodila. Ajde, Šego, sad je na tebi sve. Gledaj dok oni sad razvuku napad. Ne, ništa, nema pasiva, nama su bili pasiva. Ne, njima će pustiti do kraja, normalno. Nama su bili pasiva nakon 30 sekundi. Sad ih rušite, ubijajte ih! Sagosen od poda za Johannesena. Stop! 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 Idemo! Ajde, još 10 sekundi! Ajde, ajde!